U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Burak. Predaja veli da melek Džibril alejhiselam dobiva naredbu da ide u dženet i da u njemu nađe jednog buraka kojeg će dovesti Muhamedu alejhiselam. Između 40.000 buraka namijenjenih kao jahalice poslanicima i vjerovjesnicima zatiče jednog koji se izdvojio i koji plakaše, niti jede, niti pije, samo gledaše. A razlog tog njegovog stanja bijaše duboka čežnja za Muhammedom alejhiselam i susret s njim. U noći Isra njegova želja se ostvarila. Šta ko želi, ono hoće dočekat, samo treba nekoliko pričekat, veli pisac poznatog Mevluda. Burakov opis je impozantan. Sav je od dragulja, miska i ambera, uzde su mu od bisera, prekrivač od dženeckog brokata, a brzina mu je dužina pogleda. Zbog svoje brzine i nazvan je burakom, od riječi berk, munja, a veli se i zbog jačine svoga sjaja i blistanja, berik. Ova dženecka životinja, ovaj burak, iskazuje neopisivu čežnju, želju i ljubav za poslanikom alejhiselam, pa zar vjernici ne bi trebali iskazivati veću ljubav prema njemu i prema slijeđenju sunneta voljenog poslanika alejhiselam od jedne jahalice? Burak prevozi poslanika alejhiselam do Mešđidu Laksa u Jerusalemu, dakle u grad koji je posebno blagoslovljen od uzvišenog Allaha, jer je Jerusalem između ostalog pravac prve kible i mjesto gdje vršenje određenih dobrih dijela i dužnosti donosi posebnu nagradu. I evo, on je odredište Isra i mjesto odakle će Muhammed alejhiselam učiniti svoj mirađ. Na koncu, Jerusalem je blisko mjesto u kome će ljudske duše biti pozvane na suđenje. Sura Kaf, ajet 41. Prema nekim hadisima, kada je Muhammed alejhiselam na buraku došao do Mešđidu Laksa, svezavši ga za jednu halku, kasnije nazvan Burakov zid, koga Jevreji danas zovu zid plača, drugi poslanici su već bili tamo i on ih je predvodio u 2 rekata namaza. U drugim hadisima stoji da se taj namaz obavio po povratku sa mirađa. Neki su, proučavajući i usaglašavajući hadise, ustvrdili da je poslanik alejhiselam zapravo klanjao 2 puta. Prvi put klanjao je sam, prije svog uzdignuća, a po povratku klanjao je kao imam drugim poslanicima. Nakon tog namaza, bilo pojedinačnog ili zajedničkog, poslanik alejhiselam sa stijene u središtu današnje kupole na stijeni ili džamije sa zlatnom kupolom otpočinje svoj mirađ, a i stijena je krenula za njim, pa zastala i u zraku ostala. Čak i nežive stvari čeznu za najboljim stvorenjem, ali ima srca tvrdih kao kamen ili još tvrđih.